U domu porodice Jakšić na obroncima Fruške gore u Krčedinu umetnička kolonija održava se od 2008. godine i u okviru nje učestvuju slikari, pesnici, muzičari, glumci iz celog sveta, a veliko interesovanje za njen sadržaj pokazuju i diplomate i privrednici. I tako se dom porodice Jakšić osmi put pretvorio u velike atelje. Tokom 4 dana slikalo je 36 slikara, predvođeni gostima iz Italije, Nemačke, Azerbejdžana, Rusije, Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Rumunije. Zaista inspirativno i zaista je velika čast biti ovde s obzirom na količinu i broj učesnika i da je internacionalna kolonija, da imamo mogućnost da se upoznamo sa ljudima širom sveta koji su došli ovde da zajedno stvaramo i radimo. Ova slika, to je već nešto si počelo, sad završavaš? Pa ja sam sada krenula, da. To je ambijent odavde, gde želim da prenesem tu taj neki svoj doživlje i svoj utisak u odnosu na boje i na atmosferu koja ovde vlada. To je, se zove germinacija i je iz ovo drve, to je evolucija i sve što je živ. Tovarnik i Krčedin imaju nešto zajedničko, znači imaju Frišku goru, imaju Dunav. Dunav, Krčedin ili Tovarnik, Krčedin i sta linija. Sviđa mi se ovdje, prvi put sam ovdje i vidim dosta umjetnika skoro iz čitave Evrope i to je nešto stvarno što Krčedin čini poznatim. U pratećem programu bile su izložene umetničke fotografije Željka Šepića iz Hrvatske i Slaviše Krstića iz Smederevske Palanke, kao i izložba karikatura Nane Guberinić iz Slovenije. Sa učesnicima kolonije družio se veliki broj glumaca, književnika, pesnika.